Evo vidiš, on ti je ušao u kadu, tuš kabinu i on ti prvo pije vodu. I sad on čeka. I sad ja tehnički mogu otići u drugu sobu. On neće izaći iz... Vidiš. Ali, vidiš, on će se sad sjest. On sad gleda hoće li mu dati šta za jest. Obično mu bacim jedan keks. Ali, da sad netko pozvoni, on je spreman istrčati iz tuš kabine. Ali ako niko ne pozvoni, ja odem u kuhinju ili negdje drugdje. On samo čeka. Malo je tu sad nered, tepisi, dobro, ručnici, a uglavnom. Ja sad odem, mene nema. On čeka. Ja idem tu. On i dalje čeka. Vidiš, sad si on misli dobro, dokle ću ja tu čekat. Njemu se ne da sjedit. On će se leći. Znači, znalo se dogodi da po 20 minuta on ostane tako, ili se legne, nekad je znao i zaspat. Čeka keks. Daću mu keks, čekaj. Da idemo keksić. Vidiš, on samo čeka. Evo ga. Evo još jedan. I sad ide lagano tuširanje, brisanje i onda trči po stanu, jel tako? Kenny, jel tako?